Omladinsko udruženje Kandilj u saradnji sa Medžlisom Islamske zajednice Puračić organizuje predramazanski koncert Ilahija i kasida pod nazivom U susret Kandiljima. Velika sala Doma kulture Lukavac, ponedjeljak, 16. juli 2012. godine u 19 sati. Ulaz slobodan. Gostuju Hor Gazi Turalibeg iz Tuzle, Hor Medžlisa Islamske zajednice Puračić, Hor Mošus Kulturno-umjetničkog društva Puračić, Hafiz Husein Efendija Čajlaković i mnogi drugi. Medijski pokrovitelj Radio Televizija Lukavac. Dođite i svojim prisustvom uveličajte ovaj događaj. Pođimo zajedno u susret Ramazanu, 16.7. u 19 sati. Dom kulture Lukavac. U susret Kandiljima.